Pa mi smo negde viziju za razvoj opštine Beočin, ako pričamo samo od 2021. godine, apsolutno pretočili u naš budžet. To smo usvojili 18. decembra prošle godine i sada smo usvajanjem plana javnih nabavki pokušavamo jednostavno ono što je sada vizija da pretvorimo u realnost, odnosno da krenemo sa nekim radovima. Ono što će biti prvo fokus u početku godine jeste izrada što većeg broja projekata da bi u toku druge polovine godine mogli da pristupimo, znači, i samim realizaciji tih projekata. U proteklih mjesec dana radimo intenzivno na apliciranju prema raznoraznim višim nivojima vlasti od sekretarijata preko ministarstva da bi jednostavno poboljšali neke uslove prvenstveno u obrazovanju, u predškolskim ustanovama, u školskom sistemu i tako dalje, ali nećemo ne zaboraviti ni infrastrukturu. Koliko će teško biti da se privuku investitori u vašu opštinu i šta biste vi rekli, kakva je investiciona klima u vašoj opštini? Pa nažalost, kod nas zadnji investitor koji je došao u opštinu Beočin, došao je negde 2012. godine, od tada zaista ne postoji ni jedna ozbiljnija investicija. Mi sada imamo nekoliko malih marketa koji se gradi, to će privući možda neki 20 do 50 ljudi za jednu malu opštinu, možda ni to sada nije toliko loše, naravno da nismo zadovoljni time. Ono što očekujemo jeste da ukoliko u toku ove godine završimo to, kažem, više decenijsko, rekla bi, priču o tom pristaništu u Banoštoru i uradimo još nekoliko stvari koje se tiču samoga turizma, mislim da će definitivno najveći broj investitora baš doći iz tog nekog segmenta.